današnjoj emisiji predstavljamo projekat Extreme Clean Twin, koji se realizuje pod okriljem okvirnog programa Evropske unije Horizont 2020, a u fokusu su mu ekstremne klimatske promene. Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Novom Sadu je koordinator ovog projekta, čija je realizacija počela 1. novembra 2020. i trajeće 3 godine. Tema projekta Extreme Clean Twin su ekstremne hidrološke klimatske pojave na Balkanu, odnosno jugoistočnoj Evropi. Razlog zašto smo se opredelili za ovu temu je u tome što se u poslednjih 20 godina sve više i više susrećemo sa ekstremnim pojavama, znači visokim temperaturama, izrazito niskim temperaturama, ogromnim količinama padavina koje izazivaju bujične poplave, a pogotovo u ovom delu Evrope. Čitavo Balkansko poluostrvo i jugoistočna Evropa označeni su kao vruće tačke klimatskih promjena. Znači, ovi događaji koji su nas zadesili za poslednjih 20 godina će biti učestaliji u narednih 20 godina. Naša ideja jeste da nađemo način kako da te događaje identifikujemo, da ih predupredimo i da damo neke smernice našim institucijama koje bi to moglo da primene u praksi. Zbog toga smo se mi odlučili za ovu istraživačku temu i partneri su nam vodeće evropske institucije iz Norveške. To je znači, institut koji se zove Cicero, zatim Loughborough univerzitet iz Ujedinjenog kraljevstva i jedno preduzeće koje se zove Climate Risk Analysis sa profesorom Manfredom Mudelzeom na čelu. Ti naši partneri će dati sve od sebe da nam pomognu u našoj misiji, a to je da podignemo naše naučne i istraživačke kapacitete na našem departmanu i na čitavom PMF-u i da postanemo prepoznati u jugoistočnoj Evropi kao stručnjaci iz ove oblasti u narednih 3 godine, a i dalje. Osnovni cilj projekta jeste da primenimo najsavremeniju metodologiju na istraživanje pomenutih pojava, pre svega tople i hladne talase i ekstremne padavine, jer te pojave su dovele do negativnih efekata na privredu i život, ne samo u Srbiji, nego na čitavom Balkanskom poluostrvu. Da posmatrate, na primjer, literaturu o toplim talasima u Evropi, najviše radova ćete naći o toplom talasu koji je zahvatio Zapadnu Evropu 2003. godine ili znači, toplom talasu koji je zahvatio Rusiju 2010. godine kada su temperature bile izuzetno visoke i kažu da su to takozvani mega topli talasi koji se javljaju jednom u 100 godina. Međutim, ti topli talasi tog intenziteta nisu se osjetili na Balkanskom poluostrvu, odnosno u našoj državi. Pa smo se mi opredelili da pokažemo da ovde na Balkanskom poluostrvu vladaju neki drugi uslovi i neke druge godine su bile mnogo značajnije za nas, kao na primjer 2007. godina kada je u Smederevskoj Palanci izmerena najviša temperatura ikada u Srbiji 44,9 stepeni Celzijusa. Zatim velike poplave koje su zadesile čitavo Balkansko poluostrvo 2014. godine kada su izlile reke u Srbiji i Bosni i donele ogromne materijalne štete. Naša misija jeste da primenimo najsavremenije metode izučavanja tih takvih ekstremnih pojava koje primenjuju naši partneri iz inostranstva i da pokušamo da nađemo rešenje, odnosno da damo neke preporuke za buduće kako bi te pojave trebale da se rešavaju i koje bi metode posmatranja i izučavanja kao i njihovog detektovanja mogli da koristimo u budućnosti. Nadamo se da ćemo u saradnji sa ovim našim partnerima iz inostranstva uspeti da napravimo i nove projekte koji će nastaviti ovo što smo započeli sa ovim projektom, a također da ćemo ostvariti i komunikaciju i partnerstvo sa drugim institucijama iz regiona koje se bave sličnim problemom i najviše u našim istraživanjima koristit ćemo podatke koji su nam dostupni. Pre svega to su meteorološki i klimatski podaci. Meteorološki podaci iz nacionalnih meteoroloških zavoda kao što su Republički hidrometeorološki zavod Srbije, zatim Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Sa njima već imamo kontakte i pristali su da sarađuju sa nama, tako da ćemo dobiti njihove podatke, znači merenja sa terena, a također ćemo koristiti podatke klimatskih modela koje predviđaju kakva će klima biti u narednih 100 godina. Ti podaci su javno dostupni na internetu i mogu se skinuti za prostor jugoistočne Evrope sa vrlo visokom prostornom i vremenskom rezolucijom, a također ćemo koristiti i modele koji se tiču klimatske reanalize, odnosno koji su napravljene na osnovu merenja u prethodnom, znači istorijskom periodu 1950. godine do danas, pa su napravljeni modeli sa vrlo velikom prostornom rezolucijom od nekih 20 km, odnosno 11 do 20 km i vremenskom rezolucijom od jednog dana u periodu od nekih 60 do 70 godina, što je veoma bitno za nas. Kada budemo izučavali te klimatske ekstreme, vrlo je bitno da podaci koje koristimo budu na dnevnom nivou, što znači da nam trebaju dnevna merenja temperature vazduha, minimalne, maksimalne, srednje temperature vazduha, kao i dnevne količine padavine. Jako je težak zadatak da nam
Republički hidrometeorološki zavodi na čitavom Balkanskom poluostrvu dostave te podatke, ali kada im budemo objasnili o čemu se radi, sigurna sam da će nam izaći u susret, jer i oni mogu biti korisnici rezultata naših istraživanja i te metode koje mi budemo koristili da oni prilagode za čitavu državu. To može biti još jedan doprinos našeg projekta. U današnjoj emisiji predstavit ćemo projekat Extreme Clean Twin, koji se realizuje pod okriljem okvirnog programa Evropske unije Horizont 2020, a u fokusu su mu ekstremne klimatske promene. I u predstojećih 378 sekundi govorit ćemo o značaju ovog projekta za Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Novom Sadu. Extreme Clean Twin projekat je jedan od projekata koji nam je došao u poslednjoj fazi Horizonta 2020. okvirnog programa Evropske unije za istraživanje i inovacije. I bez obzira što smo i pre toga imali priličan broj Horizont projekata, ovo je došao kao neka mala kruna naših nastojanja, uloženog truda i kvaliteta najpre našeg istraživanja koje se na fakultetu radi. Zašto nam je toliko važan? Extreme Clean Twin je važan jer je prvi koordinatorski projekat Prirodno-matematičkog fakulteta. Do sada smo bili uspešni partneri, a ovaj put smo dobili odgovoran zadatak da projekat implementiramo od početka do kraja. Najvažnije od svega je da istaknemo da je kvalitet istraživanja grupe sa Departmana za geografiju, turizam i hotelijerstvo odlučio da temu koja je vrlo bitna, ne samo u poslednjim godinama, nego je oduvek bitna, a to su klimatske promene i upozorenja na klimatske hazarde i ekstreme, da to pretočimo u projekat koji će se implementirati naredne 3 godine. Pored toga što je naučno važan za Prirodno-matematički fakultet na nivou institucije, ovaj projekat je važan jer nam omogućava da direktno, ciljano, osmišljeno samo za naše potrebe unapredimo institucionalne kapacitete u podršci istraživanju i istraživačima. Kancelarija za međunarodnu saradnju to radi, ali ovaj put ćemo dobiti priliku da kroz edukaciju koju će nam obezbediti i osmisliti kolege sa partnerskih institucija, sprovedemo jednu obuku koja će obuhvatiti i Kancelariju za međunarodnu saradnju i sve druge stručne službe fakulteta. Da kažemo da je to Kancelarija za javne nabavke, da su to kolege iz Kancelarije za računovodstvo i za finansijske poslove, celokupan menadžment fakulteta, što je vrlo bitno, to su ljudi koji stoje na čelu institucije, menadžmenti, odnosno upravljačke strukture na departmanima, jer ih ima 5. Dakle, govorimo o jednoj prilično velikoj mreži direktnih zainteresovanih strana za podršku istraživanju. Za podršku istraživanju škola ne postoji, tako da sve iskustvo koje smo do sada stekli imamo priliku da unapredimo, da izgradimo i lične i institucionalne kapacitete. Ono što je dobro u vezi sa ovim projektom jeste naše nastojanje da to delovanje proširimo i na druge institucije univerziteta. Dakle, PMF ovim projektom dobija priliku da postane mesto gde će i druge kolege sa drugih fakulteta koji takođe imaju stručne službe koje su podrška istraživanju doći, konsultovati se. Zajedno ćemo moći dalje da nastavimo obuke i da izađemo iz ove institucije i na kraju krajeva ojačamo podršku istraživanju i upravljanju istraživanjima ne samo na nivou univerziteta u Novom Sadu, nego i cele države. Želim takođe da kažem da je ovaj projekat iz programa Horizont 2020, ali iz jednog posebnog podprograma, posebnog mehanizma koji pruža finansijsku podršku zemljama koje treba da uđu u Evropsku uniju. Srbija je jedna od takvih i ne samo to, nego je i zemlja koja ima nešto slabije postignuće u istraživanju. Ovaj mehanizam je specifično namenjen takvim zemljama koji su, na engleskom rečeno, low research performers, da podignu svoje kapacitete i na neki način približe se onima koji su već etablirane vodeće institucije u Evropi, a samim tim i na globalnom planu. Podizanje ovakvih kapaciteta institucije da pruže podršku istraživanju sinergetski deluje sa naučnicima, stavlja nas na mapu Evrope, podiže se vidljivost institucije i ono što je najvažnije, podiže se generalno kapaciteti u podršci istraživanju.
Jedan od glavnih ciljeva, odnosno fokusa Extreme Clean Twin projekta, jeste otključavanje potencijala mladih istraživača. Naš projekat je dobio jedan veoma zahtevan zadatak koji ćemo posvetiti mnogo pažnje, ne individualno pristupiti, nego zajednički sa partnerima iz Nemačke, Norveške i Velike Britanije, gde ćemo pokušati da primenimo inovativne metode i jedan značajan prenos znanja koji ćemo dati našim mladim istraživačima. Ovo jeste projekat Departmana za geografiju, turizam i hotelijerstvo Prirodno-matematičkog fakulteta, ali mi ćemo se truditi da izađemo iz tih okvira, da se povežemo sa različitim istraživačkim grupama i njihovim mladim istraživačima iz domena matematike, fizike, informatike, hemije i samim tim napravimo jedno buduće okruženje gde će nastati nove ideje i novi naučni rezultati. Pored pomenutog, mladi istraživači će dobiti značajne treninge i edukacije razvijene od prethodno pomenutih partnera koje će biti prilagođene njihovim naučnim kapacitetima. Isto, zajedno sa partnerima radit ćemo na razvoju edukativnog programa koji će biti inkorporiran i implementiran u naše postojeće predmete na doktorskim studijama. Samim tim, već sa pomenutim, razvoj mladih istraživača koji predstavljaju značajan resurs za budućnost i inkorporiranje razvijenih svih alatki, metoda i prenešenog znanja u naše postojeće doktorske studije, obezbedit ćemo jedan vid održivosti ovog projekta, odnosno da nastavi da živi pored svog projektnog ciklusa. Sav razvijen materijal koji će proistići iz ovoga projekta, atraktivan materijal, biće implementiran u postojeće predmete doktorskih studija, čime ćemo biti u rangu sa vodećim evropskim istraživačkim institucijama i samim tim podići atraktivnost, naučna atraktivnost i akademsku atraktivnost Prirodno-matematičkog fakulteta i Univerziteta u Novom Sadu u regionu. U današnjoj emisiji predstavljamo projekat Extreme Clean Twin, koji se realizuje pod okriljem okvirnog programa Evropske unije Horizont 2020, a koordinator mu je Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Novom Sadu. I u preostalih 5100 frejmova govorit ćemo o fenomenu ekstremnih klimatskih promjena, kao i o očekivanim izlaznim rezultatima projekta Extreme Clean Twin. Brojna istraživanja koja se sistematski sprovode na globalnom nivou od 1975. godine pa na ovamo zaista ukazuje da postoji trend porasta različitih vidova prirodnih hazarda, odnosno izazivača opasnosti sa različitim dimenzijama u geografskom prostoru, koja prevashodno pripadaju grupi takozvanih hidrometeoroloških hazarda, što je svakako i navelo istraživački tim na ideju da bi glavni fokus, odnosno cilj istraživanja, trebao da bude upravo orijentisan ka izučavanju hidroklimatskih ekstrema na prostoru jugoistočne Evrope. Kada govorimo o hidroklimatskim ekstremima, naravno, u prvom redu, dakle, mislimo na različite vidove temperaturnih vrednosti, kao što su ekstremno visoke temperature, ekstremno niske temperature, različiti vidovi suša, što je svakako značajno, dakle, pre svega kako za poljoprivredni sektor, tako i za druge različite ekonomske sektore, znači mislimo pre svega sektor plovidbe, vodosnadbevanja i sl. Naravno, sama suša kao čunjajući prirodni hazard je onako dosta interesantna brojnim istraživačima širom Evrope, gde je već ustanovljeno da od 1950. godina na ovamo postoji jedan značajan trend porasta broja dana sa sušnim periodima, naročito na prostoru južne i jugoistočne Evrope, što svakako prostor Balkanskog poluostrava, odnosno preciznije govoreći Zapadnog Balkana, čini jedno interesantno područje, odnosno pravi poligon za izučavanje jednih ovakvih ekstremnih meteoroloških fenomena. Naravno, za našu zemlju posebno značajan region jeste region Vojvodine, koji je iskusio brojne probleme sa jednim ovakvim hazardnim fenomenom u proteklih više od deceniju i po. Zabeležene su katastrofalne suše 2000. godine, 2003. godine, izuzetno je bila sušna 2007. godina, gde postoje različite procene ekonomskog uticaja, gde recimo konkretno suša 2012. godine načinila štetu od preko milijardu evra. Naravno, kada govorimo o sušama, prevashodno mislim na meteorološki tip suše koje je, da kažem, u direktnoj zavisnosti između različitih varijacija u pogledu padavina, odnosno kiše i intenziteta samog isparavanja, ali postoji drugi štetni vidovi suše kao što je hidrološka suša koja nam govori, dakle, o
smanjene količini vode u rečnim basenima, a takođe postoji možda još i hazardniji tip suše, to je poljoprivredna suša koja je direktna posledica smanjene količine vlage u zemljištu, što se opet direktno negativno ogleda na smanjenje samih biljnih prinosa. Pored suše, naravno, prisutne su i ekstremne količine padavina i one se izuzetno negativno manifestuju u vidu erozije zemljišta. Intenzitet kišne erozije, kinetička energija kišnih kapi koja udruženo sa erozijom vetra, koje ima određenu sezonalnost, naročito u jesenjem periodu kada imamo intenzivno duvanje košave, često zna da odnosi taj fini mineralni rastresiti sloj sa topografske površine i da na taj način direktno smanjuje plodno zemljišta i da smanjuje količinu raspoloživog zemljišta. A znamo da je zemljište jedan od najvitalnijih resursa u takvom poljoprivrednom regionu kao što je severni deo naše zemlje. Brojna, da kažemo, respektivna istraživanja koja su sprovedena u periodu od 2003. do 2010. godine nam ukazuje da su oni klasični temperaturni rekordi na prostoru Evrope, pa čak i na prostoru jugoistočne Evrope, i te kako prevaziđeni, što je, da kažem, direktno se prenelo i na, da kažemo, samo funkcionisanje tih normalnih uslova u hidrološkom ciklusu, zbog čega smo svedoci pojave sve većeg broja ekstremnih vremenskih uslova, ne samo u ovom delu Evrope, ne samo na prostoru Balkanskog poluostrva, nego na prostoru čitave Evrope. Ovakva pitanja nam ukazuju, recimo, da se čak i broj toplih talasa u ovom delu Evrope svake godine povećava za 0,44 topla talasa više, dok se, recimo, broj dana sa onim termalnim komforom, odnosno onim opsegom temperature koje ljudsko telo tako može da iznese bez nekih izraženijih i jačih stresova, praktično smanjuje za 0,22 dana godišnje. Pored toga, postoje i brojni problemi sa bujičnim poplavama i kada naiđu ti periodi sa ekstremnim kišnim periodima, kada imate izlučivanje velikih količina padavina za relativno kratak vremenski rok, pa se zemljište naglo prezasiti vodom, tada se, dakle, na topografskoj površini javljaju te plavljene zone, odnosno takozvane suvišne unutrašnje vode, i upravo one su glavni krivac, dakle, i za direktno desetkovanje i oraničnih površina i biljnih kultura koje se nalaze na tim oraničnim površinama, ali često, da kažemo, nije slučaj da dođe i do ugrožavanja putnih komunikacija, čitavih naselja i generalno infrastrukture. Ovakva pitanja će Extreme Clean Twin pokušati detaljno da izuči u naredne 3 godine. Ujedno, doprinos ovog projekta će biti da savladavanjem i primenom najsavremenijih metodologija, geostatističkih metoda, geoinformacionih metoda, metoda daljinske detekcije, uskladimo različite metodologije istraživanja koje su itekako primjeri dobre prakse kako u zapadnoj Evropi, u centralnoj Evropi, u severnoj Evropi, i da ih nekako usvojimo i implementiramo i na prostor zapadnog Balkana, odnosno prostor jugoistočne Evrope, kako bismo za cilj imali zapravo jedno kreiranje sistema rane najave i upozorenja na ovakve ekstremne hidroklimatske događaje, kako bismo zapravo našli najbolje odgovore, kako da se lokalna zajednica i generalno, da kažemo, stanovništvo na mikroregionalnom i regionalnom nivou najbolje nosi sa određenim štetnim posledicama koje su u direktnoj vezi sa prirodnim nepogodama i hazardima tog hidroklimatskog tipa.